Šta kaže ovdje, šta? Mali vuk ide na tutu, jel tako? Da. Jutro se u vrtu pojavio neki novi predmet. Što je to? Pita se mali vuk, a? To je lijepo gnijezdo za ptice, kaže tata. Baš nije, kaže mali vuk. Vidi, ko je to? Tu je mala. Ko je ovo, Antone? Ovo je Ovca. ovca, da. Ovo je tata. A to je tata, bravo. Ovo je mama. To je Pakva, to nije za pak. Nije, to je kada za patke, kaže tata. Baš nije, kaže mali vuk. To je kuća za... Ko je ovo? Kornjaču? Baš nije, kaže mali vuk, jel da? Pa znaš li što je to, pita mama. Pita mama što je to? Mali vuk ne zna, jel da? Ko je ovo tu? Buba mala. Jao. Gigiba. To je šešir. I stavi kahlicu na glavu. Baš nije, kaže mama. A koga ovdje gleda i smije se? Bika. To je tvoj mali WC. A ovo su gaćice, kaže mama. A ko tu se smije? Ko je ovo? Ko je to? Tuta. To je tuta. A ko je ovo tu? Koja je to životinja? To je Pakva. Nije pakva. Guska, dobro može. Ovo je pakva. Da, mali vuk je presretan, no ima jednu malu želju. Sjedne na svoju Ovo je kahlicu. pakva. Čekaj, Pakva, sine. Sjedne na pakva. svoju kahlicu pa potom kaže: svi zatvorite oči. Zato što ga je sram, jel tako? I on sjedne na svoju malu kahlicu i kaže: zabranjeno gledanje. I svi su pokrili oči. Ko je pokrio oči? Ovca? Ko još? Patka i ptica. Tako je. A ko je ovo? Koga smo jučer lovali? Buba mala. Buba mala, bravo. I uspio je završiti na kahlicu. Tu, da, tu gledaju, vidiš. On je sad sretan jer je uspio, vidiš, on je tu u društvu s ovcom i pticom. Dragi moji, zamolila bi vas jednu lijepu stvar. Molim vas, donirajte 10 kuna SMS porukom sadržaja 10 na broj 705-103 i na taj način ćete pomoći SOS Dječjem selu Hrvatska i njihovom boljem sutra. Čitajmo doma. Pićem bok. Bok. Ovako maši, ajde maši. Maš papa. Papa. Papa.